Osluškivati, osjećati, razumeti jezik i zakone prirode. Ili postati jedno sa vazduhom i vetrom i možete se vinuti do neba, kao mitološki letači. U rukama ima sve što mu je potrebno. Kaciga i oprema uz pomoć kojih je postao evropski šampion. Cijela paragliding oprema u ovom malom rancu staje sve, znači od krila do sedišta, rezervnog padera na kacig. Znači ovo je sve ono što je potrebno da bi se bavili paraglidingom i da bi ostvarili san letenja. I nije se plašio. Nikada se nije plašio. Zna kada može i zna koliko sme. Ja dan danas pamtim prvi moment, znači taj moment kad sam se prvi put odlepio od zemlje paragliderom. Letio sam i avionom i sve to, ali ne može, nije ni približno isti osjećaj kao let paragliderom. Paragliderom ste potpuno izloženi okolini oko sebe i okruženju, znači osjećate svaki udar vetra. Bukvalno sve se osjeća, čujete taj šum vetra. Ne može se opiti, znači može se doživjeti, ali to je pravi način slobodnog letenja. Njegova disciplina je precizno sletanje. Bukvalno u ovom sportu centimetri odlučuju. Znači imate metu, sam centar mete je prečnika 2 cm. I cilj vam je da pogodite tih 2 cm. Sad to sa ovom opremom i sa paragliderom je jako teško ostvariti. Tog vikenda imao je novi izazov – svetski kup u preciznom sletanju. Zbog jakog vetra polazište je pomereno bliže cilju. Ovde je bitan svaki santimetar i svako odstupanje od centra donosi negativne poene. Ozren, Soko Banja i okolne njive, poprište borbe takmičara iz celog sveta. Jessica je došla iz Singapura, samo zbog ovog takmičenja. Ovo je 6. takmičenje ove godine i svuda je nastupala. I do have a lot of passion for this sport. I loved it the moment I had my first flight. I took the glider up, my feet left the ground. It's an amazing experience being able to float in the sky and feel so free. Njen kolega i suparnik je iz Malezije i on je ovde zbog osjećaja slobode. Yes, I love, and passion is definitely, we need to be passionate to be in this sport. Nikolas je došao iz Engleske, zbog letenja, ali i druženja. Yeah, I think that's the good thing about it is everybody here likes to do the accuracy competition. So everybody's got something in common with the guy next to you, and also you want to beat them. So it's normal, natural, isn't it? Svetski kup paraglidera u preciznom sletanju se održava u 2 dana i pored vetra prvi dan je uspešno završen. Problemi su nastali drugog dana. Bogovi vetra nisu imali milosti. First time when it happened 4 years ago, 5 years ago, when the weather is not good, yes, I'm a bit sad, upset at why the weather not with us, and I'm a bit angry. But after a year, it's gone, and now when whatever happened, it's like I'm happy to be in the competition, even though it cannot fly. Nekoliko sati čekanja i bezuspešnih pokušaja i kraj takmičenja. Medalje, zahvalnice, nagrade za one najbolju muškoj i ženskoj konkurenciji. U ovoj takmičarskoj disciplini mi imamo aktualnog evropskog prvaka, imamo i odličnu devojku koja takmiči u ovoj disciplini. Naravno, naša ekipa je rangirana vrlo visoko u svetskim razmerama, upravo zato što predano i vredno rade, imamo dobre trenere, imamo dobar potencijal u terenima, tako da možemo da pariramo najboljim svetskim terenima i da naši takmičari vežbaju na nekim terenima koji su pandam tamo onim drugim i da jednostavno gde god se pojave osvajaju dobre rezultate.
Soko Banja ima idealne uslove za razvoj brdskog biciklizma, paraglidinga i ostalih ekstremnih sportova. Rodonačelnik same ideje Predrag Milenković već nekoliko godina pokušava da ubedi nadležne da su ti sportovi u neraskidivoj vezi sa razvojem turizma ovog, ali i bilo kog drugog kraja. Taj problem je u toj komunikaciji sa nadređenima, sa onima koji očigledno postavljaju stvari. Mi se borimo svako na svoj način, znači da li je borba uzaludna, nemam pojma. Otko znam, ali kad pogledam, mislim da je lepa priča. Ako sad ume to neko da vidi, ok, ako ne ume, šta? Šta ja tu mogu? Posle Soko Banje paragliding tur se preselio u Nemačku. Naš i evropski šampion se nada još jednoj pobedi i dobrom vetru. By my magician.